Dobroveče, pratite dnevnik OSM televizije. Na početku najvažnije vijesti. Izvršni komitet SNSD-a odlučio Radovan Višković mandatar za sastav nove vlade Srpske. Višković ima podršku i Socijalističke partije Demokratskog narodnog saveza i Ujedinjene Srpske. Kostadin Vasić od danas član partije Ujedinjena Srpska. Nije utvrđen datum konstitutivne sjednice predstavničkog doma Parlamentarne skupštine BiH. U istočnom Sarajevu dodijeljena 23 posthumna odlikovanja porodicama poginulih boraca. Dijalog u Briselu biće nastavljen kada Priština prestane da krši sporazume, kaže Vučić. Putin u prvoj posjeti Singapuru. Sutra umjereno oblačno sa sunčanim periodima. Izvršni komitet SNSD-a danas je u Banja Luci odlučio da mandatar za sastav nove vlade Republike Srpske bude potpredsjednik SNSD-a Radovan Višković. Izvršni komitet SNSD-a analizirao je i izborne rezultate ove stranke. Portparol SNSD-a Radovan Kovačević rekao je da je izvršni komitet SNSD-a danas analizirao izborni rezultat te stranke i da je ocijenjeno da je SNSD zadovoljan rezultatima izbora i da su ispunjeni svi zacrtani ciljevi. Da smo ostvarili pobjedu na sva četiri nivoa, dakle i za srpskog člana predsjedništva Bosne i Hercegovine, što će u narednom mandatu biti predsjednik naše stranke Milorad Dodik, i za predsjednika Republike Srpske, što će u narednom mandatu biti naša potpredsjednica Željka Cvijanović, kao i da smo naravno osvojili najviše mandata za Narodnu skupštinu Republike Srpske, kao i da smo iz Republike Srpske osvojili najviše mandata za predstavnički dom Parlamentarne skupštine BiH. Kovačević je istakao da SNSD ostaje ubjedljivo najjača stranka u Republici Srpskoj, ali i Bosni i Hercegovini. Naglasio je da će formiranjem vlade biti dokazana stabilnost Republike Srpske u institucionalnom i svakom drugom smislu. Isto tako želim da kažem da je izvršni komitet donio odluku da je prijedlog SNSD-a za mandatara za sastav buduće vlade Republike Srpske potpredsjednik naše stranke Radovan Višković, koji je dakle doktor nauka, univerzitetski profesor, koji je u posljednja dva mandata bio šef poslaničkog kluba naše stranke u Narodnoj skupštini Republike Srpske. Kovačević je dodao da će nakon formiranja vlasti u Srpskoj i Bosni i Hercegovini SNSD detaljno analizirati izborni rezultat u lokalnim stranačkim odborima. Isto tako želim da vas informišem da je komitet donio i smjernice za razgovore sa svim koalicionim partnerima na koje računamo u narednom mandatu i vjerujemo da će dio skupštinske većine u ovom mandatu uz SNSD biti dakle i DNS i Socijalistička partija, kao i Ujedinjena Srpska, kao i, vjerujemo, i NDP, ali i grupa Obrena Petrovića iz Doboja. Sjednici izvršnog komiteta SNSD-a u Palati Republike prisustvovali su lider SNSD-a Milorad Dodik, potpredsjednik SNSD-a Željka Cvijanović, generalni sekretar Luka Petrović i ostalo rukovodstvo partije. Nakon sjednice izvršnog komiteta SNSD-a, funkcioneri ove stranke, predvođeni predsjednikom SNSD-a Miloradom Dodikom, održali su sastanke sa liderima Socijalističke partije, DNS-a i Ujedinjene Srpske. Portparol SNSD-a Radovan Kovačević rekao je da će ova stranka i DNS ostati koalicioni partneri i naredne četiri godine. DNS je podržao i prijedlog SNSD-a da mandatar za sastav vlade Srpske bude Radovan Višković. Da će DNS u ostati dio skupštinske većine i da ćemo na svim nivoima da budemo dio koalicije. To je način na koji ćemo da očuvamo stabilnost Republike Srpske i da idemo u najjačem mogućem sastavu na nivo BiH. Isto tako želim da vas informišem i da DNS pruža podršku našem kandidatu za mandatara, dakle gospodinu Radovanu Viškoviću, i dakle mi sada već u ovom trenutku imamo podršku za našeg mandatara i možemo sada slobodno reći i budućeg predsjednika vlade Republike Srpske.
Kovačević je istakao i da će Socijalistička partija u punom kapacitetu biti dio buduće vladajuće strukture u Srpskoj i da će ostati jedan od najpouzdanijih partnera SNSD-a. Razgovor je prošli u dobroj atmosferi, da je dogovoreno da idemo zajedno i u narednom periodu, da ostajemo koalicioni partneri. Dogovarali smo neke detalje što se tiče konstitutivne sjednice i dakle Socijalistička partija i SNSD ostaju koalicioni partneri u naredne 4 godine, a o daljem kapacitetu i o ostalim detaljima razgovarat ćemo u nekom periodu koji je pred nama. Dakle, ono što je trenutno informacija jeste da SNSD i Socijalistička partija ostaju koalicioni partneri i da Socijalistička partija naravno podržava naš prijedlog za mandatara Radovana Viškovića. I Ujedinjena Srpska pružila je podršku Viškoviću za mandatara za sastav nove vlade Srpske. Imam priliku da vas informišem da će i Ujedinjena Srpska biti, od danas evo zvanično sa 4 poslanika u Narodnoj skupštini, biti dio skupštinske većine u Republici Srpskoj, kao i da će naravno Nenad Stevandić biti naš poslanik na nivou parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine i da sada već, evo možemo sa sigurnošću reći, imamo jedan nikada jači blok u Republici Srpskoj i blok, patriotski blok Republike Srpske na nivou BiH. Kovačević je naveo da danas nije bilo riječi o podjeli ministarstava, a o toj temi bit će riječi na nekom od sljedećih koalicionih sastanaka. Kostadin Vasić, novoizabrani poslanik u Narodnoj skupštini Republike Srpske, priključio se danas Ujedinjenoj Srpskoj. Potvrdili su na konferenciji za novinare Vasić i lider stranke Nenad Stevandić. Budući da sam naprasno izbačen iz SDS-a, svoj rad morao sam negdje nastaviti, a logičan potez je da nastavim djelovati u stranci koja ima za cilj da ujedini Republiku Srpsku, rekao je Vasić. Ja sam naprasno za vikend 27. izbačen iz Srpske demokratske stranke. Znači, nisam otišao, nego sam istjeran. Ja sam uložio žalbu odmah posle toga, održan je glavni odbor i na tom glavnom odboru nisu ni razmatrali moju žalbu. Svoj dalji rad moram negdje nastaviti. Svi klubovi su konstituisani, pozvali su ljudi, dijele se odbori, znači ti ljudi mene nisu više zvali, što znači da ponovo ne računaju na mene. Logičan potez koji sam ja i kao čovjek i kao narodni poslanik morao povući, a to je da nastavim djelovanje u stranci koja, znači, ima za cilj da ujedini Republiku Srpsku, da ujedini političke partije, da ujedini narod, da ima jasan nacionalni stav, a sve ovo je zastupao u prethodnih 10 godina, bar sa mnom zajedno, dr. Nenad Stevandić. Igor Radojičić, predsjednik gradskog odbora SNSD-a, stavio je mandat na raspolaganje nakon što je na sjednici predsjedništva gradskog odbora razmatran izborni rezultat. Kako je zaključeno, nakon detaljne analize o uzrocima nisu postignuti očekivani i projektovani rezultati, pa je Radojičić stavio mandat na raspolaganje gradskom odboru da se izjasni o povjerenju. Na sjednici gradskog odbora, koja još nije zakazana, o Radojičićevom mandatu trebalo bi se glasati tajno, prenose Nezavisne. Gradski odbor SDS-a Bijeljina zatražio je da predsjednik te stranke Vukota Govedarica, generalni sekretar Igor Ostojić i kompletno rukovodstvo SDS-a preuzmu odgovornost zbog lošeg rezultata stranke na opštim izborima i podnesu ostavku. Gradski odbor SDS-a Bijeljina traži da u što skorije vrijeme bude zakazana vanredna skupština SDS-a i održani vanredni unutarstranački izbori da bi SDS otklonio sve nedoumice o svojoj politici u narednom periodu. Saopšteno je iz gradskog odbora stranke nakon sinoćnje višečasovne sjednice. Kolegijum predstavničkog doma parlamentarne skupštine BiH na današnjoj sjednici nije utvrdio datum održavanja konstitutivne sjednice tog doma. Kolegijum nije postigao saglasnost. Odluka o utvrđivanju datuma konstitutivne sjednice mora biti donesena jednoglasno. Rok za održavanje sjednice je 6. decembar, kada ističe rok od 30 dana od datuma potvrđivanja rezultata opštih izbora. Nažalost, moram da vam kažem da na moje veliko iznenađenje prijedlog za zakazivanje konstitutivne sjednice nije dobio podršku sva 3 člana kolegija predstavničkog doma. Prijedlog je bio da se
u srijedu 5. decembra 2018. godine zakaže sjednica i obavi ta zakonska dužnost, na moje iznenađenje, gospođa Krišto nije dala saglasnost za održavanje sjednice, niti je predložila neki drugi datum sa obrazloženjem da je rano da se oko toga dogovara. Moj stav je bio da konstituirajuću sjednicu zakažemo u ustavom predviđenim rokovima, znači da to potpuno ispoštujemo, ali sam smatrala da danas je prerano da govorimo da li je to ili četvrti, ili peti, ili šesti. Znači, samo se radi o tome da danas nismo trebali dogovoriti koji je to dan, koja je to satnica. Znači, sve drugo je bilo dogovoreno. Zašto je i čime kolega Bosić bio frustriran i tako dalje. U jednom trenutku je čak rekao, ja ne, za mene je prestao mandat, ja ne želim više dolaziti, ja ne želim više raditi i tako dalje. Izaslanik predsjednika Republike Srpske Miladin Dragičević uručio je danas u Istočnom Sarajevu 23 posthumna odlikovanja porodicama poginulih boraca Vojske Republike Srpske iz Istočnog Novog Sarajeva, Istočne Ilidže, Pala i Višegrada. Poginuli borci Vojske Republike Srpske odlikovani su na inicijativu Boračke organizacije Republike Srpske i Republičke organizacije porodica zarobljenih i poginulih boraca i nestalih civila. U odbrambeno-otadžbinskom ratu Mile Kuljanin izgubio je oca Rajka i brata Slobodana. Poginuli su na Konjičkom ratištu. Medalja zasluga za narod kaže znak je da njegovi otac i brat nisu zaboravljeni i da se poštuje njihova žrtva. Zahvalio sam predsjedniku Republike Srpske koji misli njegovim zaslanikom, koji misli na porodice poginulih boraca. U ovom ratu ja sam izgubio oca i brata od 18 godina. Znači sad vidimo da ove porodice nisu zaboravljene, da još uvijek neko misli na nas. Izaslanik predsjednika Republike Srpske Miladin Dragičević naveo je da je do danas posthumno uručeno 1740 odlikovanja, a do kraja godine bit će uručena još 174 medalje zasluga za narod. Ako neko ima samo život pa i njega da za stvaranje Republike Srpske, onda nima ništa normalnije nego da se tim poginulim borcima na jedan adekvatan način odužimo. To su zaslužili i oni, a njihove porodice koji nastavljaju život bez njih. Republika Srpska ima obavezu prema svim porodicama poginulih boraca, ne samo rješavanja stambenih problema, ne samo zapošljavanja njihovih članova porodičnog domaćinstva, nego da preduzme i sve druge mjere da se riješi sav materijalni i svaki drugi status porodica poginulih boraca. Vlada Republike Srpske najavio je Dragičević dopunom odluke o stambenom zbrinjavanju porodica poginulih boraca omogućit će porodicama koje do danas nisu podnijele zahtjev da to učine i riješe svoje stambeno pitanje. Ovih dana vodi se jedna akcija da se u svim javnim preduzećima zaposle i porodice poginulih boraca. Prošle godine je bilo 3600 djece koja nisu zaposlena, ali evo sad u ovoj godini sveli smo na 900. I mi ćemo sad omogućiti svim da obave pripravnički staž i time stvore uslov da nastavi trajno da radi. Poginuli borci Vojske Republike Srpske odlikovani su na inicijativu Boračke organizacije Republike Srpske i Republičke organizacije porodica zarobljenih i poginulih boraca i nestalih civila. Svečanom sjednicom Skupštine grada u Trebinju je danas nastavljena dvodnevna manifestacija povodom oslobođenja grada u Prvom svjetskom ratu. Najveće gradsko priznanje Povelja grada, koja je posthumno dodijeljena generalu Bogdanu Kovaču za doprinos u odbrani Trebinja tokom odbrambeno-otadžbinskog rata, uručena je danas njegovom sinu Vladimiru Kovaču. Danas je svečan dan, stogodišnjica obilježavanja od dana od oslobođenja Trebinja. Ujedno smo znači i svečani i ponosni na naše Trebinjce koji su u to vrijeme vodili tešku bitku sa velikobrojnim neprijateljom. Međutim, isto tako smo i u jednom trenutku bili tužni kada smo čuli kroz što su sve prolazili i zašto su ljudi ginuli samo zato što su Srbi i moramo se sjećati tih ljudi. Mi ne želimo da se vraćamo u istoriju, da nešto
Znači, govorimo o zločinima i ne daj Bože da vraćamo na takav način, ali isto tako ne smijemo da zaboravimo šta se sve desilo ne tako davno i koliko je ljudi i to uglednih građana pretežno Trebinja stradalo. Izuzetan ponos zbog oca i njegovog dijela u tim najtežim godinama po naš grad, tako da čini mi se da su bilo koje riječi malo i da taj ponos koji osjećam ne mogu na pravi način da iskažem. Skupština grada Istočno Sarajevo danas je usvojila rebalans gradskog budžeta za ovu godinu u iznosu od 9.868.024 marke. Usvojen je izvještaj o realizaciji aktivnosti u ovoj godini za organizaciju Evropskog zimskog olimpijskog festivala za mlade EOF 2019, čiji domaćini će biti gradovi Sarajevo i Istočno Sarajevo. Zamjenik direktora EOF-a 2019 Natko Suđuka rekao je da je zadovoljan usvajanjem izvještaja za organizaciju ovog prestižnog sportskog takmičenja. Suđuka je izrazio nadu da će ova sportska manifestacija pozicionirati Istočno Sarajevo na mapu organizatora velikih sportskih takmičenja. Ono što je najvažnije i što je definitivno i de facto da je EOF neupitan, da će EOF da bude, da će biti najposjećeniji EOF u istoriji samih tih takmičenja. Možda najvažniji događaj prije samih igara upravo je u toku najahvarnije seminar tehničkih delegata i seminar šefova misija, domaćin sve te priče grad Istočno Sarajevo. Mislim da ćemo biti spremni, siguran sam da ćemo biti spremni za same igre. Kad Istočno Sarajevo pita, znate da imamo 3 borilišta tu, imamo federaciju 5, najveći broj takmičara, najveći broj zemalja, od 50 zemalja članica Europskog olimpijskog komiteta na igre dolaze 46. Suđuka je ocijenio da će stanovnici Istočnog Sarajeva uživati u odličnom sportskom spektaklu. Imamo na jahorini slalom, veleslalom i muški i ženski, to su stvari, znači 4 discipline kad saberemo sve. Imamo na dvorištima, što sam ja jako ponosan, što će ona biti spremna za ovo, i to je definitivno najljepši kraj kad su upitane nordijske discipline u Bosni i Hercegovini, pa i šire. Na dvorištima ćemo znači imati biatlon i muški i ženski, i imat ćemo na palama karling, to je prvi put. I nije bio planiran karling, ali eto, strategija i grada i samog EOF-a je bila da dobijemo taj osmi sport koji nije bio planiran, da taj karling prvi put se odigra, da kažem, na ovim prostorima. Pale će naše biti domaćin svega toga. U dvorani Peki je planiran karling i muški i ženski. Evropski zimski olimpijski festival za mlade EOF 2019 bit će održan od 9. do 16. februara naredne godine u gradovima Sarajevo i Istočno Sarajevo. Učesnici iz 46 zemalja takmičit će se u 8 zimskih disciplina. Dvojica napadača juče su oko 17 časova napali blagajnika u neposrednoj blizini glavne pošte u Prijedoru i oteli mu 53.000 maraka, saopšteno je iz Prijedorske policijske uprave. Uviđajem je utvrđeno da je nepoznato lice, nakon što je prišlo oštećenom uz upotrebu fizičke sile od njega, otuđilo novac, a zatim se udaljilo sa drugim nepoznatim licem koje je bilo na motociklu, navedeno je u saopštenju Prijedorske policijske uprave. O navedenom je upoznat dežurni tužilac Prijedorskog okružnog tužilaštva. Lider najuticajnije grčke opozicione Nove demokratije Kirijakos Mitsotakis izjavio je danas u Beogradu u razgovoru sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem da Grčka podržava dijalog Beograda i Prištine, ali smatra da jednostrani potezi ne pomažu, već naprotiv stvaraju lošu atmosferu. Vučić je izjavio da će dijalog u Briselu biti nastavljen kada Priština prestane da krši sporazum CEFTA. Nikoga ne ucijenjujemo, rekao je Vučić i istakao da nema dijaloga sa onima koji krše sporazume. Dijalog će sigurno biti nastavljen. A kada, vidjet ćemo kada Priština bude razumela da mora da se ponaša civilizovano i u skladu sa pravilima koje sama prihvata. To je sve. Ja sam bio vrlo nedvosmislen, dakle, mi nikoga ne ucenjujemo. Mi ne kažemo bit će dijalog ili neće ukoliko nam neko otvori 5 ili 6 poglavlja ili 3 ili 4. Sve jedno je, mogu da otvore jedno, da ne otvore ni jedno, da otvore 5, mi ćemo u dijalogu da učestvujemo. Ali ne možemo da učestvujemo u dijalogu sa onima koji krše sporazume koje su sami potpisali pre 12 godina i svaki put misle da je to dozvoljeno i da mogu da vrše dodatni pritisak na našu zemlju. U tome prosto nećemo da učestvujemo i
Želim da verujem da će i Evropska unija i svi oni kojima je stalo do nastavka dijaloga, da će da utiču na one kojima su pomagali u pravljenju takozvane nezavisnosti. Makedonske vlasti raspisale su potjernicu za bivšim premijerom Nikolom Grujevskim jer se nije odazvao na odsluženje dvogodišnje zatvorske kazne. Potjernica je raspisana nakon više neuspješnih pokušaja da Grujevskom, koji je osuđen na 2 godine zatvora zbog zloupotrebe službenog položaja i nelegalne kupovine blindiranog Mercedesa, bude uručena sudska kazna o izdržavanju kazne, prenijeli su makedonski mediji. Grujevski je na svom Facebook profilu napisao da je u Budimpešti i da je od mađarskih vlasti zatražio politički azil. Grujevski je dodao da je posljednjih nekoliko dana dobijao prijetnje smrću. Iz svijeta. Ruski predsjednik Vladimir Putin doputovao je u trodnevnu posjetu Singapuru gdje će razgovarati sa rukovodstvom ove zemlje, učestvovati u radu 2 summita i održati sastanke sa stranim kolegama. Putin će imati bilateralne sastanke sa južnokorejskim predsjednikom Moon Jae-inom, japanskim premijerom Shinzo Abeom, premijerom Malezije Mahathirom Mohamadom i predsjednikom Indonezije Jokom Widodom. Putin je prvi put u posjeti Singapuru. Ove godine Rusija i Singapur obilježavaju 50 godina od uspostavljanja diplomatskih odnosa. Iz svijeta smo izdvojili još nekoliko vijesti. Odbrambene snage Izraela pogodile su oko 150 vojnih objekata u pojasu Gaze nakon raketnog napada radikalnih islamista, saopšteno je iz preslužbe izraelske vojske. U saopštenju se navodi da se nastavljaju raketni napadi i granatiranje područja izvan pojasa Gaze u kojima žive civili. Militanti u pojasu Gaze od juče su ispalili najmanje 370 projektila na Izrael, od kojih je izraelska vojska presrela 100. Javio je TAS. Palestinsko ministarstvo zdravlja u Gazi saopštilo je da je ubijeno 3 Palestinaca, a da je 15 ranjeno. Iz izraelskih službi za hitne intervencije saopšteno je da je u Izraelu povrijeđeno 53 ljudi. Generalni sekretar Ujedinjenih nacija Antonio Guterres pozvao je 2 strane na uzdržanost nakon što su Palestinci iz Gaze ispalili veliki broj raketa i minobacačkih granata, a Izrael uzvratio vazdušnje udarima. U lučkom gradu Hodeidi na zapadu Jemena nastavile su se krvave borbe. U posljednja 24 časa poginulo je oko 150 ljudi. Ujedinjene nacije i zapadne sile pojačavaju pritisak na zaraćene strane kako bi prekinule sukob. Generalni sekretar Ujedinjenih nacija Antonio Guterres upozorio je na katastrofalne posljedice eventualnog razaranja luke kroz koju u zemlju kojoj prijeti glad dolazi više od 3/4 uvoza i međunarodna humanitarna pomoć. Vlasti Kalifornije pronašle su posmrtne ostatke najmanje 42 ljudi nakon razarajućeg požara koji je zahvatio grad Paradajz u sjevernoj Kaliforniji. Ovaj požar postao je najsmrtonosniji u istoriji ove američke države, izjavio je šerif okruga Butte Cory Honea. Broj žrtava saopšten je nakon što su vlasti pronašle tijela još 13 žrtava požara Kemp, koji je od četvrtka 8. novembra uništio više od 7100 kuća i ostalih zgrada. U Kaliforniji su trenutno aktivna 3 požara, uslijed kojih je evakuisano 52.000 ljudi. Predsjednik Sjedinjenih Američkih Država Donald Trump proglasio je vanredno stanje u Kaliforniji. U dnevniku i nekoliko obavještenja. Obaveza korištenja zimske opreme za vozila počinje u četvrtak 15. novembra, a trajaće do 15. aprila naredne godine. Za neposjedovanje zimske opreme prema Zakonu o osnovama bezbjednosti saobraćaja na putevima BiH predviđena je kazna od 40 maraka, a po potrebi moguće je da takvo vozilo bude i isključeno iz saobraćaja. A iz preduzeća Vodovod Pale obavještavaju građane da će sutra od 9 do 13 časova zbog sanacije kvara i ugradnje sekcionog ventila doći do prekida vodosnabdijevanja u centru Pala, naseljima Krivodoli i Trnice. Iz Vodovoda Pale mole građane za razumijevanje. Ovim obavještenjem završavamo dnevnik. Hvala za pažnju i ugodno veče.
Izvršni komitet SNSD-a odlučio Radovan Višković mandatar za sastav nove vlade Srpske. Višković ima podršku i Socijalističke partije Demokratskog narodnog saveza i Ujedinjene Srpske. Kostadin Vasić od danas član partije Ujedinjena Srpska. Nije utvrđen datum konstitutivne sjednice predstavničkog doma Parlamentarne skupštine BiH. U istočnom Sarajevu dodijeljena 23 posthumna odlikovanja porodicama poginulih boraca. Dijalog u Briselu biće nastavljen kada Priština prestane da krši sporazume, kaže Vučić. Putin u prvoj posjeti Singapuru. Sutra umjereno oblačno sa sunčanim periodima.